Ovogodišnja CEO konferencija je završena preko 1000 mladih ljudi iz Bosne i Hercegovine i regije. Ove godine je nazočilo najvećem regionalnom edukativnom događaju. Ovaj put akcent je stavljen na izlaz iz vlastite zone komfora. TV1 je medijski partner ovogodišnje CEO konferencije. Sarajevo je danas bilo mjesto okupljanja najvećeg broja mladih ljudi iz cijele regije. Dugo očekivana CEO konferencija za mlade koja povezuje stručnjake iz različitih oblasti, najuspješnije kompanije i fakultete, predstavila je program koji je na učesnike zasigurno ostavio snažan uticaj usmjeren na lični i karijerni razvoj. CEO konferencija je zaista naš fakultetski projekat, odnosno projekat naših studenata. Tako da s jedne strane, nevjerovatno kako je to dobro i pozitivna stvar za mlade ljude. Ali za sve nas koji dolazimo sa ekonomskog fakulteta, to je jedan od dokaza da ono što radimo, radimo dobro. Jer ako imamo studente koji su u mogućnosti da ovako nešto organizuju ne samo u Sarajevu, nego i u Beogradu, i u Zagrebu, i u Podgorci, i u mnogim drugim gradovima u Bosni i Hercegovini, onda zaista radimo pravu stvar i radimo na pravi način. Životnim iskustvom, inspirativnim govorima o usponima i padovima te pričom o uspjehu u Bosni i Hercegovini, govornici su potaknuli iskre u svim mladim da prate svoju ambiciju i snove te da iskoriste pun potencijal bez izgovora. Sjajan projekt, ogromna trema, kratko vrijeme za 20 minuta opisati sve ono kroz što smo prošli, ali eto, vidim kroz komentare i susretanje nakon silaska sa stage-a, da su shvatili da je ipak za svaki uspjeh presudna sreća, biti sretan. Sretan ono što volimo, što radimo, poziv za koji se odlučimo. Kao i od samog početka, Ekonomski fakultet Univerziteta u Sarajevu organizovao je i ovu CEO konferenciju u saradnji sa projektom zapošljavanja mladih uz podršku vlade Švicarske.